Ovo je četvrta godina za redom da mi realizujemo ovaj program u saradnji sa privrednicima i u saradnji sa poslovnim bankama na našoj teritoriji. Kao što ste pomenuli, mi smo ove godine potpisali sporazum sa ove dve banke, znači uputili smo ovaj poziv svim bankama sa teritorije u cilju transparentnosti celokupnog postupka. A ono što je bitno da je ovaj program namenjen postojećim preduzetnicima, mikro, malim privrednim društvima. Reč je o kreditima koji su strogo namenski, mogu se koristiti za kupovinu, izgradnju, sanaciju, rekonstrukciju poslovnog ili proizvodnog prostora, za nabavku opreme, specijalizovanih alata, mašina, softvera i drugih kapitalnih dobara. Ovi krediti imaju rok dospeća do 36 meseci. Grad je izdvojio 2 miliona dinara za subvencionisanje kamata na ove kredite. U slučaju veće zainteresovanosti klijenata, odnosno poslodavaca, razmotrit ćemo i mogućnost da izdvojimo i dodatna sredstva kroz neki budući rebalans. Inače, ovaj javni poziv nije vremenski ograničen, traje do trenutka utroška sredstava, najkasnije do 31.12.2021. godine. Ono što je bitno istaći jeste da poslodavci mogu potrebnu dokumentaciju preuzeti sa sajta grada, mogu je dobiti u Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj. Ona je vrlo jednostavna, nije komplikovana. Nakon pregleda ove dokumentacije od strane Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, izdaje se potvrda da klijent ispunjava uslove i on sa tom potvrdom može otići u Credit Agricole banku i Banku Poštansku štedionicu i ući u proces odobrenja kredita.